Predsjednik Federacije Bosne i Hercegovine Marinko Čavara kazao je nakon sastanka s predstavnicima federalne izvršne i zakonodavne vlasti da su s kolegama iz Saveza za bolju budućnost samo popili kafu, budući da predstavnici stranke demokratske akcije nisu došli na sastanak na kojem bi su trebali biti najstavljeni razgovori o funkcioniranju vlasti u Federaciji BiH. Iz SDA su kazali da ne vide svrhu ovakvih sastanaka. Obzirom da predstavnici parlamentarne većine iz SDA nisu došli, Čavara je, kaže, razgovarao sa predstavnicima iz SBB-a, ali nisu mogli donijeti nikakve zaključke. Vanrednim zasjedanjima vlade i parlamenta potiho se uvodi vanredna situacija što treba prekinuti, kaže Čavara. Smrtve tačke mora se pomjeriti, pojašnjava. Mislim da razgovor i dogovor nema alternative i da ovo izvaredno stanje u federaciji treba prekinuti, treba ga vratiti u normalno stanje, a posebno mislim da treba vratiti u okvire zakona funkcioniranje važnih institucija u federaciju. Samo razgovor o među partnerima može se postići napredak ka rješenju, kazao je Fuad Hadžimehmedović, delegat SBB-a u Domu naroda federalnog parlamenta. O prisustvu sutrašnjoj sjednici vlade razmisliće, kaže Hadžimehmedović. Mi ćemo razmotriti na nastalu situaciju, pokušat ćemo izanalizirati ono što je na dnevnom redu i vidjeti da li je u korist građana da se pojavimo ako da, onda u svakom slučaju, ali mislimo da se prvo treba dogovoriti jer preglasavanjem ili za nemarivanjem e, mišljenja drugih, ne može se napraviti ništa. U narednom periodu održat će se konsultacije sa svima koji su uključeni u pregovore kako bi odredili termin novog sastanka.